Uvaženi predstavnici medija, dozvolite prije svega da vas sve pozdravim i zaista zahvalim na opredeljenom vremenu da prisustujete današnjoj konferenciji. Na samom početku dozvolite prije svega da iskažem veliko zadovoljstvo zbog posjete predsjednika Đukanovića, prihvatanju inicijative za organizacijom jednog našeg zajedničkog sastanka i prije svega prilike da upoznamo predsjednika Đukanovića sa svim onim aktivnostima koje lokalna uprava sprovodi u periodu nešto malo kraćem od 3 godine i to prije svega moramo da posebno istaknemo s obzirom da polovina tog mandata lokalne uprave su bile sve samo neregularne okolnosti, prije svega izazvane pandemijom COVID-19 koja se iskreno se nadam je iza nas. Ali također smo bili u prilici prije svega da predsjednika Đukanovića danas upoznamo sa svim onim infrastrukturnim radovima koji se vrijedno realizuju na teritoriji naše opštine, bilo u dijelu infrastrukture vodosnadbijevanja i odvođenja otpadnih voda, saobraćajne infrastrukture, projekata od opšteg interesa, ali također da kroz komunikaciju prezentujemo prije svega da smo nastojali i uspjeli da kreiramo povoljan prije svega biznis ambijent koji je doveo do toga da mi danas u Baru imamo značajne razvojne projekte, posebno u oblast turizma, projekti koji u narednih 5 godina prije svega trebaju da ponude adekvatno rješenje za turističku ponudu našeg grada. Vrijednost tih projekata je blizu 200 miliona eura i prije svega nas raduje činjenica da smo u komunikaciji i saradnji sa tim investitorima zajednički kreirali povoljan ambijent. Ali isto tako dopoznamo predsjednika Đukanovića i sa lokalnim politikama koje prije svega promovišu samozapošljavanje i jasno opredeljenje opštine Bar da u saradnji sa preduzetnicama i preduzetnicima idemo u pravcu kreiranja novih radnih mjesta kao najznačajnijeg našeg zajedničkog zadatka.